Zapad sprema nove akcije protiv Belorusije, Lukašenko upozorio da će neprijatelj izvesti razne diverzije. Zapad pokušava da smeni vlast u Belorusiji. Zapad nastavlja da se meša u unutrašnje poslove Minska sa ciljem da smeni vlast u zemlji, saopštio je predsjednik Belorusije, Aleksandar Lukašenko. Neuspeli pokušaj državnog prevrata nije promenio planove protivnika. Zapad nastavlja da se meša u unutrašnje poslove zemlje sa ciljem da smeni vlast, a za nas je najopasnije uništavanje nezavisnosti. To moramo zapamtiti, shvatiti i osecati svakog dana i svakog sata, posebno vi, izjavio je Lukašenko u obraćanju rukovodstvu KGB, a prilikom razmatranja kadrovskih pitanja u sistemu državne bezbednosti. On je naglasio da su uvedene sankcije, da se finansiraju protesti, ekstremizam, terorizam, da se biraju i pripremaju teroristi, ali i dodao da Belorusija ne samo da zna o tome, nego se protiv toga i bori. Predsjednik Belorusije je obratio pažnju i na to da protivnici vlasti u Belorusiji pod kontrolom inostranih specijalnih službi planiraju diverzije na odbrambene i ekonomske objekte, kao i na objekte od životnog značaja za stanovništvo i pokušavaju da izazovu štrajkove u beloruskim kompanijama. Političko-migrantski centri u Varšavi i Viljnusu, koji su formirani pod kontrolom specijalnih službi, podstiču radikale na akcije zastrašivanja javnih i državnih službenika, predstavnika medija, policije i vojske. Došli su i do pravosuđa, rekao je Lukašenko. Posle predsjedničkih izbora 9. avgusta 2020. godine u Belorusiji su počeli masovni protesti opozicije. Prema podacima Centralne izborne komisije, na izborima je pobedio aktuelni predsjednik Aleksandar Lukašenko sa 80,1% osvojenih glasova. Opozicija nije priznala rezultate izbora i smatra da je pobedila Svetlana Tihanovska. Osim toga, održavaju se i mitinzi pristalica Lukašenka, čija je inauguracija održana 23. septembra. Odnosi Belorusije sa zapadnim zemljama naglo su se pogoršali posle predsjedničkih izbora. Evropska unija nije priznala izbore kao slobodne i demokratske, a također ni Aleksandra Lukašenka za izabranog predsjednika. Evropska unija, Velika Britanija, Sjedinjene Američke Države i Kanada uvele su sankcije nizu beloruskih zvaničnika, kao i preduzecima povezanim sa aktuelnim vlastima Belorusije. Kasnije su ove sankcije proširene.